Delovi Novog Sada, Bukovca, Čerevića i Veternika u četvrtak 20. februara neće imati struje. Novi Sad od 8 do 16:30 časova, Bulevar Oslobođenja 69, Štamparija Prosveta i NIS. Bukovac od 9 do 9:30 časova, Karađorđeva od 111 do 125 i od 106 do 122. Čerević od 9 do 14 časova, Celo selo, Naselja, Venecija, Njive, Sunčica, Testera i Andrevlje. Veternik od 16 do 17 časova, delovi ulica, Atar 19, Nova prema Futogu, Velebitska, Krajiška, Abadžijska, Romanova, Ljutice Bogdana, Duška Trifunovića i Školska.